Danas se u emisiji premijera Vikend specijal uživo uključio voditelj i novinar Jovan Ilić zajedno sa Sanjom Grujić i Markom Stefanovićem. Marko i Sanja komentarisali su njegove porodične odnose i govorili o tome da li se čuo sa porodicom, kao i o uključenju njegove majke i duelu sa Sanjom tokom emisije. Sanja je izjavila da nije očekivala njegovo uključenje. Smatra da ako je nekome stalo do porodičnih odnosa, sve bi trebalo da se rešava direktno sa sinom. Dodala je da je bilo moguće tokom cijelog dana obaviti razgovor privatnim putem. Također je rekla da bi, ako bi mogla da vrati vreme, opet učestvovala u tome jer je priznala da Marko nije izmislio torturu kroz koju je prolazio. Marko je rekao da se slaže sa Sanjom jer njegova majka nije reagovala tokom cijele sezone i da je mogla da sačeka i porazgovara sa njim. Povredilo ga je što je stala u odbranu svog muža i predstavila njega kao lošeg momka. Bio je šokiran što je spremna da izgovori neistinu. Dodao je da se kratko čuo sa majkom i rekao je da ga je povredilo što je stala uz svog partnera, njegovog oca. Rekao je da vidi da je njoj važniji on nego kako se on osjećao. Iako poštuje majku, njegova su prioriteti sada drugačiji. Na kraju je istakao da ljudi često ne razumiju takve porodične stvari i da su površni u svojim sudovima.